Pitanje stavljanje mushafa pod glavu. Da li je dozvoljeno staviti mushaf pod glavu? Uzvišeni Allah, tebareke ve teala, je objavio Kur'an da bude vodilja, da bude svjetlo, da bude uputa čovječanstvu. I ljudi su dužni poštivati Allahova znamenja na zemlji. A naročito Allahovu knjigu, kao jedno od najvećih znamenja, najveličanstvenije znamenje na zemlji je Allahova knjiga koju je objavio ljudima. Uzvišeni Allah azza wa jalla kaže: "Zalik umen yu'azzim sha'air Allahi fa innaha min taqwa al-qulub." Kaže, to je tako, pa onaj ko poštuje Allahova znamenja, to je znak bogobojaznosti srca. To je znak bogobojaznosti srca. Stavljanje Kur'ana pod glavu kao jastuk kada čovjek odmara ili kada spava, krajnje je pogredan čin. Brojni učenjaci su ovaj postupak smatrali haramom, budući da se time skrnavi čast Allahove knjige i pokazuje se izrazito neprimjeran odnos prema Kur'anu. I od učenjaka koji su jasno kazali da je zabranjeno koristiti mushaf u svojstvu jastuka ili kao jastuk, su Ibn Aqil, Ibn Al-Qayyim, Zerkeši, Suyuti, Ruhajbani, Al-Buhuti, Ibn Hajar, Al-Haytami, dok Imam Nevovi ovo mišljenje pripisuje šafijskim pravnicima općenito. Znači, otvoreno, znači jasno su kazali da je to zabranjeno. Da se to znači ne smije, či da se radi ni o kakvom mekruhu, nego znači da se radi o zabranjenom postupku. Dok Imam Ibn Kasim tvrdi da je zabranjeno staviti mushaf pod glavu, iako se čovjek, kaže, pribojavao da će mu neko ukrasti mushaf. Znači, postoji bojazan da neko ukrade mushaf, čega ni tad ne smiješ staviti pod glavu. Naravno, tu bi se dalo diskutovati. Mi smo kazali ranije da je dozvoljeno ući u toalet s mushafom ako bi postojala mogućnost da neko ukrade mushaf. To je znači pitanje ijtihada. Ne postoje za to jasni dokazi. Ako bi postojao razlog da čovjek sačuva mushaf da ne bude ukraden, to bi već imalo tako mjesta da se kaže da je to dozvoljeno. U protivnom, osnova je znači da je zabranjeno mushaf stavljati pod glavu i da je to krajnje neprimjeran postupak. Hasan al-Basri je govorio, kaže, nemojte koristiti Kur'an kao jastuk. A Imam Nevovi kaže, rahimehullahu ta'ala, učenjaci kažu haram je staviti mushaf pod glavu. Ne samo to, kaže, već je zabranjeno staviti neku od naučnih knjiga pod glavu. Naravno, oko naučnih knjiga bi se dalo diskutovati, ali iz poštovanja prema znanju, Kur'an definitivno ne može i ne smije staviti pod glavu. A što se tiče naučnih knjiga, nema sumnje da je to preče bolje izbjegavati iz poštovanja prema, znači, onome što sadrže te knjige, a to je znanje koje se tiče tako Kur'ana i sunneta. Imamo mi jedan čak hadis od poslanika, koga bilježi Imam Tabarani, u kome se kaže da je poslanik, kaže, o sljedbenici Kur'ana, ne pravite od Kur'ana jastuk, već ga istinski učite i danju i noću. Postoji hadis, znači, iz koga se može razumjeti ovo o čemu govorimo. Međutim, citirani hadis, on je slab u osnovi. Znači, nije isprava, to je jedno. A drugo, on se ne odnosi opće na pitanje o kome govorimo, nego se tiče da hadis podstiče ljude da uče Kur'an i danju i noću i da i spavanje ne odvrati od učenja Kur'ana. To je znači cilj, da se kaže, ili poruka ovoga hadisa, a nije znači ovo o čemu govorimo, a to je zabrana stavljanja Kur'ana pod glavu u svojstvu jastuka. Zabranjeno je također naslonit se podlakcu na mushaf, da čovjek sjedne i da tako da se nasloni na mushaf i slično tome. To su sve neprimjerni postupci, to sve odudara i nije u skladu s poštivanjem Allahove knjige i njegovog